Predsednik Skupštine grada dr. Dejan Tričković sazvao za ponedeljak 11. mart 32. sednicu gradskog parlamenta, na kojoj će biti razmatrano 20 tačaka. Odbornici će se izjasniti o predlogu poslovnika Skupštine grada Vranja, predlogu statuta gradske opštine Vranjska Banja, predlogu vlade Srbije da se donese odluka o prenosu prava javne svojine na gradskom građevinskom zemljištu iz javne svojine grada Vranja u javnu svojinu Republike Srbije, bez naknade neposrednom pogodbom, predlogu odluke o lokalnom ombudsmanu grada Vranja, predlogu odluke o uspostavljanju sistema energetskog menadžmenta grada Vranja i planu kreativnih industrija za period od 2019. do 2023. godine. Sednica počinje u 9 sati. U saobraćajnoj nezgodi koja se jutros dogodila na deonici autoputa Vranje-Niš kod mesta Suvidolo prevrnula se cisterna šlepera makedonskih registarskih oznaka koja je prevozila tečni gaz. Do nezgode je došlo oko 8 sati jutros, a prema prvim informacijama nema povređenih i nije došlo do curenja gasa. Policija je na terenu, a deonica autoputa u dužini od oko 300 do 400 metara je obezbeđena i jedna traka kolovoza je bila zatvorena za saobraćaj. Zdravstveni centar Vranje u okviru kampanje Mart mesec borbe protiv raka da 8. marta na Međunarodni dan žena organizuje preventivne preglede bez zakazivanja za sve žene koje tog dana dođu na pregled. Prevencija i rano otkrivanje raka su najuspešnije oružje u borbi protiv raka. S obzirom na značajnu ulogu koju žene imaju danas u porodici i društvu, na mnogobrojne zahteve koje pred njih svakodnevno postavlja život, najvažnije je da žene, majke, sestre, bake danas budu zdrave. Zdravlje je ono što i mi u zdravstvenom centru želimo i poklanjamo za 8. mart, kaže direktorka zdravstvenog centra Vranje dr. Ljiljana Antić, pozivajući sve žene da se odazovu pozivu na screening preglede. Redovna primjena pregleda ili testa u cilju ranog otkrivanja bolesti kod ljudi koji još nemaju simptome te bolesti i koji se nalaze u prosečnom riziku obolevanja naziva se screening. I zdravstveni centar Vranje poziva sve žene da na ovaj dan urade nešto najbolje za sebe i svoje zdravlje, da urade screening, da učestvuju u programima ranog otkrivanja raka. Pregledi i testovi nisu bolni ni neprijatni. Rano otkrivanje i lečenje dovode do izlečenja, a najveći broj screeningom otkrivenih obolelih osoba produžava im život. Sve žene koje žele da urade screening preglede mogu da se konsultuju sa svojim izabranim lekarom ili da posete centar za prevenciju gde mogu da urade osnovne preventivne preglede i dobiju savet. Konkurs za prijem učenika u Vojnu gimnaziju otvoren je do 15. marta, a konkursi za Srednju stručnu vojnu školu, Vojnu akademiju i Medicinski fakultet Vojno-medicinske akademije do 31. marta. Tim povodom gosti našeg jutarnjeg programa bili su kapetan Željko Marinković, kadetkinja Nina Milenković i srednjoškolac Đorđe Jevtić. U budžetu su povećana sredstva za poboljšanje kvaliteta života i radnih uslova u vojsci i također u vojnim školama. Povećana su vojna primanja kako zaposlenih, tako i učenika i kadeta, a školovanje je besplatno. Vojna akademija ove godine upisat će 183 kadeta, a Medicinski fakultet Vojno-medicinske akademije 25. U Srednju stručnu vojnu školu biće upisano 65 dečaka i devojčica, a u Vojnu gimnaziju 90 učenika oba pola. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Preševu uhapsili su KR, rođeno 1994. godine iz okoline Preševa, zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo teška telesna povreda. Policija je po nalogu nadležnog tužilaštva protiv petorice muškaraca starosti 73, 55, 42, 36 i 27 godina i 58-godišnje žene takođe iz okoline Preševa podnela krivičnu prijavu zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo učestvovanja u tuči. KR se sumnjiči da je 5. marta ove godine u jednom selu na području Preševa drvenom motkom udario po glavi 73-godišnjeg muškarca, nakon što je on prethodno gurnuo 58-godišnju ženu. Tom prilikom 73-godišnjak je zadobio teške telesne povrede, a pomoć mu je ukazana u Domu zdravlja u Preševu i Medicinskom centru u Vranju, odakle je prevezen u Klinički centar u Nišu. Ostali osumnjičeni terete se da su učestvovali u ovoj tuči. Po nalogu zamenika tužioca Osnovnog javnog tužilaštva u Vranju, KR je određeno zadržavanje do 48 sati, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti priveden tužilaštvu.